Skoro svi sportski klubovi do 22. decembra otvorit će svoja vrata tokom treninga zainteresovanim posetiocima. Vaterpolo, aikido, rukomet, badminton, boks, gimnastika, šah, ples, kuglanje, streličarstvo, odbojka, plivanje su sportovi o kojima će deca, ali i roditelji moći da se informišu. Organizuju se i dva humanitarna turnira u košarci i fudbalu na kojima će se takmičiti učenici srednjih škola. Turnir u košarci održat će se u nedelju 15. decembra u Hali Park, dok će se u Politehničkoj u sredu 18. decembra igrati fudbal u simboličnu cenu ulaznice kako bi se prikupljenim novcem pomoglo lečenju maturanta Politehničke koji je povređen krajem marta. Udruženje Interaktiv i Kancelarija za mlade uz podršku Sportskog saveza grada Kragujevca organizuju manifestaciju Mladi su akcija. Inače, manifestacija se sprovodi pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i ova akcija je tokom prošle godine, krajem prošle godine i evo krajem ove godine se sprovodi na nacionalnom nivou u cilju promocije sporta i zdravih stilova života. Cilj ove akcije je da pokrenemo mlade i da ih motivišemo da se bave zdravim stilovima života, da treniraju i da se bave sportom. Planirano je da se deo sredstava izdvoji kao prilog porodici Dušana Todorovića, učenika škole Toza Dragović, koji je nedavno preminuo na utakmici u Ivanjici. Na turnirima će biti poslata poruka ne nasilja u sportu, kako bi se i na ovaj način doprinelo suzbijanju vršnjačkog nasilja.